Ruske snage presecaju puteve za transport rezervi oružanih snaga Ukrajine do Bahmuta, rekao je pripadnik ruske paravojne organizacije Wagner i dodao da se njihovi borci približavaju pruzi preko koje Kijev prebacuje glavne rezerve u Časov jar preko kojeg se snabdeva Bahmut. On je rekao da ruske snage napreduju severno-zapadno od Bahmuta, presecajući puteve za snabdevanje. Podsjetimo, ukrajinski predsjednik Volodomir Zelenski održao je juče sastanak sa glavnokomandujućim ukrajinskim snagama Valerijem Zalužnjim, na kojem je odlučeno da grad treba i dalje držati. Zalužni je rekao i da je to ključni element odbrane čitavog fronta.